Tim krajem godine donijeta je odluka o povećanju dodataka na platu oko 30%, a odmah zatim granskim kolektivnim ugovorom početkom 2023. godine povećane su plate i za dakle, sve zaposlene, tako da je to na neki način dva povećanja i to po svim finansijskim projekcijama koje su do sada urađene veoma opterećuje gradski budžet. Pa i da istaknemo to, vjerujem da su te plate, ovako upoređujući sa državnim nivom, kad su u pitanju državni službenici i namještenici, mnogo veće i to je zaista negdje nešto što zahtjeva hitnu analizu i procjenu i donošenje odluka, jer mislim da taj nivo mora biti izjednačen na državnom nivou i naravno uz to što taj dio onemogućava neku finansijsku konsolidaciju, nego zahtjeva hitnu odluku oko rebalansa budžeta.